Subotičanin Sag Majster i ove godine učestvovaće na Dakar reliju. Od 1. do 16. januara Gabor će se boriti sa raznim preprekama od Argentine do Čilea. Ovo je drugo učešće Gaboru kada je u pitanju ovakvo sportsko takmičenje. Prošle godine Sag Majster završio je na 89. mestu. Pa, to je bilo meni apsolutno vrh karijere 2009. godine kad sam stigao na kraj Dakar relije u Buenos Aires epok nazad. To je značilo mnogo veći rezultat nego što mi je značilo. Tri puta sam prije toga bio šampion države i 8 puta vice šampion i to je apsolutno vrh karijere. I jako sam bio zadovoljan zato što mi je uspjelo iz prvog puta. Inače, ukupno 20% takmičarima uspe za prvi put Dakar relije. Meni je to uspjelo, jako mi je drago i ja mislim da ove godine ipak krećem sa iskustvom i ja se nadam da ću napraviti bolji rezultat.